90% vremena provodit ću na terenu i meni su predsjednici županijskih organizacija su moji partneri. Dakle, 90% vremena ću provoditi na terenu. I to je priča, ono što sam rekao da ću pričati članicama ili članovima, ali imat ćemo jasnije kriterije što se tiče napredovanja u SDP-u. Ali to je razgovor za članice i članove SDP-a.